U okviru usvojenog dnevnog reda 25. sjednice Skupštine opštine Tesliće posebna odbornička pažnja bila je usmjerena na izvještaj o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Naime, planirani budžet u iznosu od 16,4 miliona konvertibilnih maraka ostvaren je gotovo u 100% iznosu, što je, ako se uzme u obzir realizacija u 2013. godini, okarakterisano tendencijom stabilizacije budžeta i budžetskog deficita naslijeđenog iz ranih godina. Namjera je, kako je rekao načelnik opštine Milan Miličević, da se taj trend nastavi u 2015. godini, što pokazuje informacija o izvršenju budžeta za prvi kvartal tekuće godine, sa nastojanjem da se budžet u potpunosti stabilizuje. To se postiže izuzetnim kontrolama troškova, prihoda i rashoda, i ono što ja pogotovo u zadnjih pola godine stalo potenciram i mislim da svi u Republici Srpskoj to treba da rade, da se troši tačno onoliko koliko se ima. Izvještaj je pokazao da što se tiče budžeta opština Teslić stabilno funkcioniše i to je ovako možda i najznačajnija informacija za naše građane. Jedna od bitnih odluka koja je obilježila ovo skupštinsko zasjedanje je odluka o dodjeli podsticajnih sredstava za zapošljavanje nezaposlenih lica po raspisanom javnom pozivu privrednicima od strane načelnika opštine. Uslovi javnog konkursa su ispunila tri privredna subjekta, Škrebić Company za zapošljavanje 55 nezaposlenih lica, zatim Beton iz Donjeg Ruševića zapošljavanje 7 lica i Zlata iz Pribinića zapošljavanje 5 lica. Ukupno smo u te svrhe usvojili više od 300.000 maraka podsticaja za ukupno 62 otvorena radna mjesta u protekloj godini i ujedno smo raspisali konkurs za ovu godinu, gdje smo raspisali konkurs na novih 72 radna mjesta, već postoji zainteresovani. Mislim da je to najbolji način da se postiče zapošljavanje pod određenim naravno uslovima. Na ovoj sjednici je pored ostalog usvojen izvještaj o radu načelnika opštine i opštinske uprave u prošloj godini, kao i izvještaj stalnih radnih tijela Skupštine opštine, a odbornici su upoznati i o prošlogodišnjim aktivnostima policijske stanice, osnovnog suda i biroa za zapošljavanje.